norveškim šumama. Od svih godišnjih doba zima najduže traje. Za nju su potrebne posebne pripreme. Ako nisu izvršene, bolest napada. Tako se u decembru redovno razbolim. Kada bih postala mala lasta, verovatno bih na vreme spakovala kofere i otišla negde gde sija sunce. Dugo, jako i veliko sunce, u neke toplije krajeve. Ne znam kako ljudi mogu biti srećni, na primjer, u Norveškoj, gde je noć duža od dana, gde je mnogo snega. Verovatno je tajna u veličanstvenim fjordovima ili ogromnim prelepim šumama, u kojima bih mogla da nestanem i da me nađu kako grlim neki hrast, dok me umivaju kisele kiše, duboko negde među drvećem.